Već na startu šampionata Sutjesku čeka derbi s aktuelnim prvakom. Dečić u Nikšić dolazi u takmičarskom ritmu, ali pored toga šef stručnog štaba plavo-bijelih Milja Radović smatra da je za njegov tim, koji je odradio kvalitetne pripreme, dobro što će odmah u prvom kolu odigrati jaku utakmicu. Dolazi ekipa koja je u takmičarskom ritmu, koja igra Evropu, znamo to svi, odlična ekipa. Još bolje možda da se otvori prvenstvo tako jednom utakmicom, koja će, nadam se, biti zanimljiva i nadam se u našu korist. Zašto to kažem? Jer odlično smo odradili pripreme, dosta tog dobrog je bilo, dosta dobrih stvari. Prvotimac Dušan Vuković kaže da spremi dočekuju derbi i nada se cijelom plijenu. Očekuje nas utakmica protiv ekipe Dečića, koja je veoma kvalitetna ekipa. Oni su već preko ovih evropskih utakmica ušli u neki takmičarski ritam. Mi smo dobro odradili ovaj pripremni period, spremni smo, jedva čekamo da izađemo šutra na teren i nadam se pred našim navijačima da sezonu otvorimo na najbolji mogući način sa 3 boda. Radović neće moći da računa na sve igrače. Ono što smo se nadali da budemo svi zdravi, to je, ajde kažem, 90% i bilo, mada eto, sigurno mali Miranović neće biti za utakmicu, Ivan Vukčević je isto dosta rovit, ali se vratio, tako da su to neke bile povrede koje su zaradili u tim prijateljskim utakmicama, ali opet, kad sve sagledamo, možemo da budemo zadovoljni pripremnim periodom. Strateg Sutjeske govorio je o ciljevima u predstojećoj sezoni. Ta neka mladost nam daje za pravo da se nadamo dobrim stvarima kad je u pitanju prvenstvo. Opet kažem, dosta mlada ekipa, vjerovatno i očekujem dosta nekih oscilacija, ali ne puno. Tako da onako optimistički dočekujemo ovo prvenstvo, veliki smo optimisti, dobro smo radili i ono što je dosta bitno za nas, to je da Sutjeska u svakom momentu mora da razmišlja o tome da pokuša da igra tu Evropu. Utakmica prvog kola Meridianbet prve crnogorske fudbalske lige Sutjeska Dečić igra se sutra na stadionu kraj Bistrice od 21 sat.